Prosvetni radnici u Užicu danas su u nekoliko škola u potpunosti obustavili rad. Predstavnici opozicione koalicije Svi za Čačak na redovnoj konferenciji za novinare ukazali na probleme u gradu Čačku. Cena peleta pred početak nove grejne sezone niža u odnosu na prethodne godine. Komunalno javno preduzeće Zlatibor Čajetina služba zelenila krenula je sa jesenjim radovima na sređivanju zelenih površina u Čajetini i Zlatiboru. Iako se očekuje rodna godina, rod jabuka na višegodišnjem proseku. Fudbalski klub Borac 1926 u narednom 10. kolu Prve lige Srbije dočekuje ekipu Voždovca. Prema prognozi meteorologa, sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme.